Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ove vesti su obeležile dan Bojan T, 15 godina starosti, izašanje sela nadomak Pećinac zbog asmatičnog napada, preminuo je u ponedeljak uveče nakon intervencije tamošnjih lekara i lekara sa instituta za majku i dete, a roditelji za ovo krive pećinačku hitnu pomoć, navodi Telegraf. Bojanova majka Branka kaže da je siguran da je njeno dete moglo da preživi, samo da su krenuli na poziv, prenose mediji. Lekari u Pećincima su rekli da je umro na institutu za majku i dete, a sa instituta su Branki saopštili da je dete već došlo u stanju kliničke smrti, prenose mediji. Sastanak na najvišem nivou između Beograda i Prištine održava se večeras u Briselu uz posredovanje šefice evropske diplomatije Federike Mogherini, saopštila je služba za spoljne poslove Evropske unije. Predsednik Srbije, komentarišući izjavu Hašima Tačija da bi pre razgovarao sa đavolom nego sa njim, poručio da je njegov zadatak da se ponaša odgovorno i ozbiljno da bi se čuvao mir i stabilnost i da ne želi da podlegne ličnim ocenama. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić otvorila je danas obilaznicu oko Bavaništa kod Kovina. Istakla je da je u poslednje 4 godine izgrađen ukupno 160 km autoputa uz dosta lokalnih saobraćajnica, a da će do kraja godine biti završeno još oko 30 km autoputa. Važni su putevi, bili oni veliki ili mali, da dovodimo investitore da biste otvarali svoje firme, da imamo više radnih mesta, ali veće plate, poručila je Brnabić. Budžetski fond za energetsku efikasnost za narednu godinu iznosiće 500 miliona dinara, koliko je ukupno iznosio u prethodne 4 godine, izjavio ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić, koji je sa predstavnicima 14 lokalnih samouprava potpisao ugovore o dodeli sredstava za projekte energetske efikasnosti u ovoj godini. 34. sednice Skupštine opštine Stara Pazova zakazana je za sutra sa početkom od 10 časova na dnevnom redu, između ostalog pretres predloga odluke o rebalansu budžeta za tekuću godinu, razmatranje programa poslovanja nekoliko javnih preduzeća, kao i razmatranje informacije odeljenja za poljoprivredu o žetvi strnina na teritoriji Staropazovačke opštine. Prema pomenutoj informaciji ostvareni su dobri prinosi u proizvodnji ozimog ječma za preko 14%, u proizvodnji pšenice za preko 22%, veći prinos u odnosu na prošlu godinu. Povodom obeležavanja 100-godišnjice od oslobođenja Stare Pazove u Prvom svetskom ratu, danas su i svečano položeni venci na spomenik bistu kralju Petru I. oslobodiocu ispred Sokolskog doma. Okupljenima su se obratili komandant 204. vazduhoplovne brigade, brigadni general Željko Bilić i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Polaganje venaca prisustvovala je i delegacija opštine Stara Pazova, predstavnici Vojske Srbije i Srpske pravoslavne crkve, kao i predstavnici drugih organizacija, udruženja i građani. Javno-komunalno preduzeće Čistoće Stara Pazova godinama unazad realizuje projekat zamene standardnih kontejnera polupodzemnim. Stara Pazova do kraja godine trebalo bi da dobije dodatnih 20 polupodzemnih kontejnera. Odbojkaši jedinstva Stara Pazova sutra dočekuju ekipu Vojvodine NSM u okviru utakmice 8. kola Superlige Srbije. Meč počinje od 17 časova, a odbojkašice jedinstva 10. novembra gostuju ekipi Klek MD iz Zrenjanina. Košarkaši Dunava i Stari Banovac sutra sa početkom od 18 časova dočekuju ekipu Tamiša iz Pančeva u okviru utakmice 6. kola Košarkaške lige Srbije uz direktan prenos na Arena Sport 2 kanalu. Utakmica će imati i humanitarni karakter za pomoć organizaciji Zajedno za život. Vreme sutra ujutru ponegde po kotlinama, rekama magla, tokom dana pretežno sunčano vreme, vetar slab i umeren, jugoistočni, najniža temperatura od minus 1 do 8, najviše od 14 do 20 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.